U Privrednoj komori Srbije juče je održana prva sednica Odbora Udruženja za stočarstvo i preradu stočarskih proizvoda prema novom statutu i objedinjenom načinu organizacije komorskog sistema. Na sastanku su razmatrana pitanja važna za poslovanje privrede u ovom sektoru i plasman robe na nova inostrana tržišta, saopšteno je na zvaničnom internet portalu Privredne komore Srbije. Sekretar Udruženja za stočarstvo i preradu stočarskih proizvoda Nenad Budimović predstavio je novu organizaciju jedinstvenog komorskog sistema i aktivnosti udruženja. Na sednici odbora predstavljeni su kriterijumi za formiranje grupacija koje delegiraju svoje predstavnike za odbor grupacije. Formirane su tri grupacije: grupacija klanične industrije, proizvodnja, obrada i konzerviranje mesa i proizvoda od mesa, koja broji 32 člana, grupacija mlekarske industrije, proizvođača i prerađivača mleka sa 26 članova i grupacija proizvođača živinskog mesa i jaja, koja okuplja 26 članova. Kako je istaknuto na sastanku u Privrednoj komori Srbije, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u decembru 2016. u odnosu na isti period godinu dana ranije, ukupan broj goveda manji je za 2,5%, svinja za 8%, ovaca za 6,9%, koza za 1,3% i živine za 6,9%. Goveda se najviše gaje u Šumadiji i zapadnoj Srbiji, a svinje u Vojvodini. U odnosu na desetogodišnji prosek od 2006. do 2015. godine, stočni fond je još značajnije smanjen. Ukupan broj goveda manji je za 8,9%, svinja za 12,8%, koza za 19,1% i živine za 11,2%, a povećan je jedino broj ovaca za 4,1%. Smanjenje stočnog fonda svakako je alarmantno i ukazuje na krizu u kojoj se nalazi stočarstvo u Srbiji, a za prevazilaženje te krize neophodno je preduzeti ozbiljne mere i pronaći adekvatnu strategiju.